U mesecu februaru su brojna dešavanja, posebno ćemo da istaknemo naredni vikend, Sremski svinjokolji kobasicijada, 22. tradicionalni, već možemo da kažemo, put. Nadamo se još većoj posjećenosti u odnosu na prethodnu godinu. 22. put se održava, svečano otvaranje u 11 časova pre podne, dakle, ispred sportske hale Šid i u Slovačkom domu. Za sve posetioce i ljubitelje, naravno, ove naše sremačkih specijaliteta i kuhinje, od 12 časova bit će služen u Slovačkom domu i tipičan sremački ručak. Posetioci mogu i da uživaju u kompletnoj prezentaciji svinjokolja sremačkog, ali i da kupe ili degustiraju neke proizvode. Domaće proizvode, med i druge razne đakonije. Pored svinjokolja, sljedeću manifestaciju koju bi mogli da najavimo, isto je tradicionalna, to je Sremska vinijada u Berkasovu od 11. do 15. februara. Dakle, manifestacija koja je opet koja je određena za sve ljubitelje, degustatore vina i grožđa. Pored ovih manifestacija, eto, možemo da najavimo kako bi prezentovali kompletnu našu ponudu u Šidu i Beogradski sajam koji počinje 21. februara i završava se 24. februara, gde naravno predstavljamo i naše sve manifestacije pored ove dve.